akciji sportske opreme i dresova namenjenoj pomoći za lečenje Nađa Novaković prikupljeno je više od 20.000 evra u Novom Sadu. Na prethodnoj aukciji u Beogradu prikupljeno je više od 50.000 evra. U ulozi aukcionara našli su se Vasa Minjić, Nikola Vučević te Darko Miličić, koji je pobedio na aukciji za šampionski bokserski pojas Nenada Pagonisa, doniravši 5.000 evra. 1.000 evra, 1.100, 2.000. Ja sam bar zadovoljan, stvarno, pokazali smo da je Vojvodina ima veliko srce i da mi sportisti i normalni ljudi, građani imaju isto veliko srce. Ljudi koji skupuju dresove i ove predmete, svakim čast stvarno, i pomogli smo, ja mislim da smo sad skupili pare da se nađe na operaciju. Ovo su sve donali ljudi dobre volje, sportisti, novinari, ljudi koji su u kontaktu sa sportistima. Najviše su išli odbojkaški dresovi, na primjer Vasa Minjić, od Bateza, dres fudbalski od Krasića, Kačar, Tadića, dres iz Vojvodine. Sa novih 20.000 Nađa je sve bliže potrebnoj sumi od 300.000 evra, koja je neophodna kako bi se njeno lečenje nastavilo na specijalizovanoj klinici u Nemačkoj.